Vanredna situacija na teritoriji opštine Lajkovac uvedena je 29. novembra. Po rečima direktorke Doma zdravlja Lajkovac Ljiljane Malerović, trenutna situacija je kritična. Broj pregleda i novootkrivenih slučajeva iz dana u dan je sve veći. Broj pozitivnih na dnevnom nivou je 30. Radno vreme COVID ambulante je do 20 časova, ali su tokom prethodnog dana pregledi završeni tek oko 23 časa. Pacijenti su komplet zbrinuti od dijagnostike do terapije i kasnije doktor je u kontaktu s tim pacijentima, uvek se čuje, daje savete, tako da za sad uspevamo da kontrolišemo situaciju, iako je i dalje iz dana u dan broj pacijenata se povećava. Imamo čak da je i kod školske dece krenuo virus, a to je zbog toga jer je virus bukvalno ušao u porodicu. Tako da iz dana u dan i broj školske djece nam se povećava. Broj predškolske djece za sad nemamo i tu smo za sad mirni. Što se tiče osoblja u domu zdravlja, maksimalno su angažovani, znači ljudi rade punom snagom, to su mladi doktori koji zaista ulažu sve ljudske napore da bi mogli da to odrade, čak ostaju i prekovremeno da bi sutra opet ujutru došli i nastavili svoj posao. Zato molim sve građane opštine Lajkovac da se pridržavaju mera koje je krizni štab preduzeo, da se obavezno nose maske, distanca i higijena ruku, da bi mogli da izdržimo u ovom sad, u ovoj pandemiji, naročito zdravstveni radnici i tehničko osoblje uz zdravstvene radnike da drže pod kontrolom ovu epidemiju koja nas je zadesila. Broj pozitivnih pacijenata tokom novembra bio je 10 puta veći nego u oktobru, čak 286 novozaraženih, četvoro pacijenata je hospitalizovano. Znači u oktobru mjesecu imali smo, kod nas je prvi slučajevi krenuli negdje od 14. oktobra i do 1. novembra imali smo 30. Od 1. novembra do 30. novembra imali smo znači 286. To su naši podaci iz doma zdravlja. Brzi antigenski test počeli smo da radimo od 14. novembra i do sad smo uradili 580 brzih antigenskih testova. Uglavnom to je radno, sposobno stanovništvo od 22 godine do 50. Mada imamo, ali sporadično, i penzionera i ovo što sam rekla i školske djece. Ali ta školska djeca su, znači, iz porodica koji su već neko od njih zaražen COVID-om. Uglavnom na ovaj broj koji smo imali od 286 za novembru, nemamo mnogo hospitalizovanih, imali smo četvoro hospitalizovanih koji su smješteni na odalenje u COVID odalenje u bolnici, u opštoj bolnici Valjevo i imamo jednoga pacijenta koji je prebačen za Beograd, on je bio, njegova teža je klinička slika. Epidemiološka slika u školskim ustanovama je za sada stabilna bez obzira na sporadične slučajeve zaraženih koronavirusom. Krizni štab je ocenio da se prethodno donete mere poštuju i da će na snazi ostati prethodne odluke o prekidanju svih programa kulturnih i sportskih ustanova. Kako je odlučeno, za sada se neće prekidati rad zelene pijace, dogovoreno je sa javnim preduzećem Gradska čistoća i da se izvrši dodatna dezinfekcija prostora oko zdravstvene ustanove. Što je jako bitno jeste da komunalna inspekcija opštine Lajkovac, koja nije toliko brojna, svakodnevno vrši inspekcijski nadzor u opštini Lajkovac, pre svega u ugostiteljskim objektima i trgovinskim objektima i najvećim delom te mere se i poštuju i ono što je jako bitno jeste da komunalna inspekcija Lajkovca ima i pomoć takođe sanitarne inspekcije u Valjevu i
svakodnevno šaljemo izvešta i Zavodu za javno zdravlje i Kolubarskom okrugu. Ono što sigurno što takođe zabrinjava jeste ne samo Lajkovac nego i celo Srbije jeste da imamo veliki broj zdravstvenih radnika koji je preumoran i veliki broj zdravstvenih radnika takođe je pozitivan na koronavirus, tako da što se tiče doma zdravlja u Lajkovcu, oni sada se rade punim kapacitetom, ali sigurno postoje lica koja rade maltene u dve smene. Ja ne mogu da ne pomenem doktorku Vojku koja radi u COVID ambulanti, koja gore svakodnevno i maltene i ostali zdravstveni radnici u domu zdravlja u Lajkovcu pružaju svu onu neophodnu pomoć svim licima koja se gore jave. Takođe danas na sednici štaba smo i razmatrali i odluku da li će i niži razred, odnosno od 1. do 4. preći na online nastavu. Direktori obe škole u Lajkovcu i osnovne škole Mile Dubljević i Dimitrije Tucović u Jabučiju nisu još za uvođenje online nastave, jer nije drastičan broj obolelih, pre svega nastavnog osoblja, a nema puno ni đaka, tako da ćemo ovu nedelju sigurno ići, normalno će ići razredi od 1. do 4. kao i vrtić, s tim što u vrtiću daleko manji broj dece ima nego što je bilo u proteklom periodu, jer veliki broj dece sada ostaje kući i meni pre svega kao komandantu štaba ne preostaje ništa drugo nego da apelujem na striktno poštovanje svih mera koje je propisao krizni štab vlade Republike Srbije i ono što je najbitnije da se nose maske, da se drži ta distanca i da bez nekog preterane obaveza, odnosno da se ne izlazi na polje i da se izbjegavaju ti veći skupovi. Nadamo se da će u ovom vremenu koje nam dolazi polako ovaj broj obolelih jenjavati. Opet napominjem, što tiče same opštine Lajkovac, drastično veliki broj obolelih u novembru mesecu i takođe nova jedna novina jeste da će komunalno preduzeće od sad onaj prilaz domu zdravlja gde se okuplje veliki broj COVID pacijenata denzifikovati kako je to radilo i u onom prvom talasu COVID-19. Krizni štab je upozorio građane da se pridržavaju svih mera koje uključuju distancu, nošenje maske i higijenu. Takođe upućen je apel da se pacijenti čim osete bilo kakav simptom, bilo da je to grebanje u grlu ili bolovi u mišićima, odmah jave u COVID ambulantu. Čekanje od nekoliko dana može biti kobno, kao i uzimanje lekova na svoju ruku, upozorili su iz Doma zdravlja Lajkovac.